Zatvorska kapija se polako otvorila. Čovjek je izašao na slobodu nakon pune 24 provedene godine iza rešetaka. Njegov izlazak je bio toliko nadrealan da su ga po napuštanju ustanove pozdravili i sami policajci. Preživio je apsolutni mrak i najteže uslove. Ali u tom mraku, gdje su ljudi potpuno odsečeni od svijeta, jedna stvar ga je držala da ne izgubi razum. Ta stvar nije bila samo misao o slobodi. Bio je to Novak Đoković. Titule i pehari Đokovića čine najboljim teniserom u historiji. Ali ono što ga čini besmrtnim jeste aura apsolutnog pobjednika koja s lakoćom ruši i najteže zatvorske okove. Slučaj Fikreta Hadžića, poznatijeg kao Hadžija, dobro je poznat javnosti na Balkanu. Nemoj, nećemo te Hadžija više nikad i neće. Ja sam riješio pobiti i gotovo. Nakon odslužene nevjerovatne 24 godine za trostruko ubistvo iz 2002. godine, on je ponovo na slobodi. Njegov prvi intervju po izlasku nije bio fokusiran isključivo na tešku prošlost. Njegove riječi su zapravo ogolile pravu surovu snagu sporta. Zamislite da ste decenijama zatvoreni u istom prostoru. Nema normalne televizije, nema prave slike, a sport se ne može gledati jer sistem, kako Hadžija objašnjava, muči ljude i ograničava pristup informacijama. Ipak, Hadžija je otkrio kako je epske uspjehe i nevjerovatne preokrete srpskog tenisa njegova racionalnim brojevima, teletekstu. Vidi šta radi. Ovo je ultimativni dokaz Novakove apsolutne ljudske veličine. Đoković ne igra samo za VIP lože i stotine miliona na bankovnom računu. Njegova borbenost, mentalna snaga i odbijanje da se preda prenosile su se putem hladnog ekrana i trepterećeg teleteksta na ljude koji vode svoje najteže životne bitke. Novak nije samo osvajač Grand Slama. Kada čovjek koji je proveo 24 godine u zatvoru izađe i odmah spomene Đokovića te kaže da od uzbuđenja nije mogao disati gledajući njegove mečeve, onda znate da to više nije samo tenis. To je čista životna pobjeda i inspiracija u najčistijem obliku.